Tajni život balkanske mafije, lažni pasoši, druga imena. Velja Nevolja, Zvicer, Kaščelan, Vukotić imali su druga imena, a poznato je i koja. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Zelena šljiva, zapratite nas ako još uvijek niste. Kriminalci su poznati i po tome da svoj identitet stalno skrivaju lažnim pasošem. Branko Bošnjak, Pite Rado iz Nice, Georgije Andonov samo su neka od imena koja su koristili pripadnici kriminalnih grupa kako bi se nesmetano kretali po svetu. Među klijentima koji često koriste falsifikovana dokumenta nalaze se državljani Srbije i članovi Kavačkog i Škaljarskog klana. Veljko Belivuk se svojevremeno zvao Branko Bošnjak, dok je Radoje Zvicer, navodni vođa Kavačkog klana, imao nekoliko identiteta, a posljednji za koji se zna bio je Peter Raduj, Znice. U Turskoj je zbog falsifikovanja dokumenata bio i uhapšen Jovan Vukotić, šef Škaljarskog klana, a tada se predstavio kao Georgije Androv. Nije novost da se mafijaši kriju iza lažnih isprava. Također za te usluge spremni su da plate ogromne iznose. Biraju pretežno pasoše zemalja iz regiona, a jedan pasoš hrvatskog državljanina koštao ih je od 15 do 25 hiljada evra, kaže sagovornik i dodaje da su hrvatski pasoši najtraženiji. Vlasnici hrvatskih pasoša bili su i pokojni Igor Dedović, vođa Škaljarskog klana koji je izrešetan u januaru 2020. godine u Atini. Škaljarci Alan Kožar i Damir Hadžić, koji su izrešetani na Krfu, imali su slovenačke pasoše. Mafijaši se bezbednije osjećaju kada imaju drugi identitet, a trude se da promene i fizički izgled. Zvicer je pre 2 godine izbegao hapšenje u Prištini gde se skrivao sa jatacima. Tada je otkriveno da je koristeći lažne isprave putovao u Istanbul, Beč i Cirih. Imao je pasoš na ime Josip Babić i bio je državljanin Bosne i Hercegovine, kaže i naš izvor. On nastavlja i kaže, iako se stacionira u Kijevu i predstavljao kao porodični čovjek pod imenom Peter, njegovi atentatori su ga našli. Preživeo je atentat u maju 2020. godine, a tada je otkriveno da navodno posjeduje i moldavski pasoš. A poslušajte i ovo. Zidine od 3 metra i kamere na svakom ćošku. Veljina palata nije srušena. Radovi se privode kraju. Iako su Veljko Belivuk i Marko Miljković uhapšeni u februaru, radovi na objektu koji podsjeća na grandiozno zdanje zloglasnog zemunskog klana nisu prekidani i prevedeni su kraju. Veljko Belivuk, zvani Velja Nevolja, i Marko Miljković, koji su u februaru uhapšeni zbog sumnje da su vođe kriminalne grupe koja se tereti za brojna teška krivična dela, završili su velelepni kompleks, zvani Mala Šilerova, u učiteljskom naselju u Beogradu. Iako je bilo najava da će ovaj grandiozni objekat biti srušen jer je navodno nelegalno izgrađen, to se nije dogodilo. Zidine od 3 metra, kamere jedna do druge, neprobojna stakla, žičana ograda, tako se može opisati spoljašnji izgled Male Šilerove, koja podsjeća na nekadašnje grandiozno zdanje zloglasnog zemunskog klana u Šilerovoj ulici u Zemunu, koje je srušeno do temelja u operaciji Sablja 2003. godine. Mediji su posjetili ovaj objekat i uverili se da majstora više nema i da su radovi gotovi. Ostale su neke sitne finese, kako bi vile izgledale kompletne. Specijalna kamera na centralnom delu objekta je pokrenuta i beleži svaki pokret u ulici. Radnici su posle hapšenja Belivuka bili tu još neko vreme, iako se pričalo da je objekat nelegalan i da je gradilište zatvoreno. Ne zna se da li su oni još ranije bili plaćeni da završe radove do kraja, ali činjenica je da nisu otišli u vreme kada je pala Belivukova grupa.
Majstora više nema. Veruje se da su završili najveći deo posla, kažu sagovornici koji žive u ovom naselju. Inače, Veljko Belivuk i njegova desna ruka Marko Miljković izgradili su dva luksuzna zamka, jedan pored drugog, po ugledu na pokojne Zemunce Dušana Spasojevića Šiptara i njegovog najbližeg saradnika Mileta Lukovića Kuma. Miljkovićeva kuća završena je pre hapšenja. Zaštićena je video nadzorom i on je u njoj navodno živeo sa suprugom. Pošto je vila malo niža, otišao je korak dalje i na ogradu stavio bodlje, kaže naš sagovornik. On dodaje da je Veljina vila u kojoj je želeo da stanuje sa porodicom u trenutku hapšenja bila u fazi završnih radova. Radnici skele, šut, malterisanje, mašine, buka. Tako je pre nekoliko mjeseci izgledalo u dvorištu ove vile. Iako su svi mislili da će radovi nakon svega stati, to se nije dogodilo, navodi on i nastavlja. Veljina vila veća je od Miljkovićeve, ali su potpuno iste i naslanjaju se jedna na drugu. Boja fasade, kamen kao dodatak na fasadi, vrata od garaže, ulaz, sve je apsolutno isto. Prema rečima izvora, navodno na vili su neprobojna stakla. Verovatno su maksimalno želeli da se obezbede, pa otuda i blindirana stakla. Navodno te dve kuće povezuje tajni tunel, objašnjava on. Podsjetimo, Belivuk i Miljković sumnjiče se da su organizovali kriminalnu grupu koja se bavila najtežim kriminalnim delima, otmice, ubistva, mučenja, narkotici. Belivuk je navodno bio blizak sa Radojem Zvicerom i Slobodanom Kašćelanom, navodnim vođama Kavačkog klana, i da je njegova ekipa bila beogradska ispostava Kavačkog klana. Prošle godine u avgustu, prema pisanju medija, izdato je rešenje da se vile sruše. Gradski i građevinski inspektor izdao je rešenje o zabrani radova i rušenju ovih nelegalnih objekata. Navodno, investitori su se krili kao vlasnici vila, a izbjegavali su da prime rešenje o izvršenju, koje je i dalje na dostavi, naveli su tada mediji i dodali. Nekoliko puta inspekcija je bila na vratima. Inspektori su ogradili trakom gradilište, naložili hitnu zabranu radova i rušenje u roku od 7 dana, ali su radovi samo nastavljani, tako da se i ne čudi što su vile završene. Veliko hvala što ste pogledali ovaj video do kraja. Do sljedećeg videa. Pozdrav!